Pa sa Vlagom Vasićem sam prvo iz socijaldemokratije zajedno i onda sam prešao dalje i u opštinu. Evo, hvala Bogu, 10 godina koji smo zajedno. Od jednoga mladića koji po slikama možda sada vidimo, jednoga mršavoga, visokoga momka, i danas je to velika razlika između ondašnjeg i sadašnjeg vremena, ali gledajući to u politici, on je izrastao u jednog ozbiljnog, vrlo spremnog političara. Mislim da retko možemo naći na sceni političkoj u Srbiji takvu ličnost koja može da se, da kažem, odupre svim izazovima i da pruži maksimum od sebe. To je retko naći u Srbiji. Mislim da on ne samo što služuje mesto predsjednika opštine, mislim da čak zaslužuje više mesto, pa čak možda i više od ministra.